Otpočela sanacija klizišta u Leviću. Vreme je za prihranjivanje pšenice. Od marta nova izlagačka sezona u likovnom salonu. Košarkaši prve petoletke u petak 2. marta dočekuju Mileševac iz Prijepolja. Vreme i sutra oblačno. Temperatura do 15 stepeni. Pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. Građevinska sezona 2017. godine u opštini Trstenik uspešno je počela sanacijom klizišta u mestu Lević i na delu opštinskog puta O2 u okviru projekta Obnovimo Srbiju, koji finansira Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije. Radove na sanaciji klizišta u Levićima na opštinskom putu O2 obišli su predsednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić sa pomoćnicima Radomirom Milunovićem i Dejanom Rakovcem. Danas u našoj opštini počinje i građevinska sezona, stekli su se uslovi, pre svega vremenski uslovi. Inače, radi se o sanaciji klizišta u Levićima, koje je prisutno već par godina unazad. Investira se sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, koja je obezbedila 6 miliona dinara donaciju u ovom slučaju za opštinu Trstenik. Sproveden je tender, izvođač radova je odabren. Rok za izvođenje ovih radova je mesec dana, ali pošto su već materijal obezbeđeni, svi uslovi su se stekli, nadamo se da će u narednih par dana već posao biti okončan. Inače, ono što je dobro za našu opštinu je da smo predvideli sredstva za istraživanje, geološke istraživanja na svim klizištima u našoj opštini. Trenutno lociramo još nekoliko klizišta koje su aktuelna kod nas i u toku godine ćemo sigurno imati projektnu dokumentaciju kako bi i dalje mogli da konkurišemo. Sredstva i dalje kod Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjem bit će obezbeđena i imat ćemo pravo sigurno za još nekoliko klizišta u toku godine da sređujemo. I nadamo se da će ova godina, bar što se tiče ovih radova, stvarno biti izuzetno dobra. Kako meštani Levića kažu, sanacija ovog klizišta rešit će mnoge probleme. Znači mnogo. Prevashodno, ne samo što je ugrožen saobraćaj, ugroženo je bilo i moje domaćinstvo. Znači evo, prevashodno zgrada, znači ova pored puta, ona je ispucala zbog klizišta. I kad su velike kiše i kad se topi sneg, nismo imali baš miran san zbog ovog klizišta. Sa ovim radovima ja se nadam da će da rešimo trajno pitanje i klizišta i saobraćaja i da saniramo, znači, ovo klizište jednom za svagda. Izvođači radova su Vetrikom i ANK Hidrosistem iz Beograda, a završetak svih radova očekuje se u predviđenom roku. Poštovani gledoci, u četvrtak 2. marta sa početkom u 17:15 na programu Televizije Trstenik možete pogledati novu emisiju Otvoreni studio, u kojoj će gost biti Anđelka Atanasković, generalna direktorka fabrike PPT Namenska proizvodnja. Teme emisije su aktuelno stanje u ovoj fabrici i planovi rada i poslovanja za 2017. godinu. Ovo je dobro vreme za sejanje jarih žita kao što su jara pšenica, jari ječem i jari ovas. Oni koji su posijali pšenicu na vreme treba da izvrše prihranjivanje jer je početak marta idealan za to. Poljoprivredni proizvođači koji nisu uspeli da poseju ozima žita mogu da na tim površinama poseju jara žita. Ova žita su namenjena za gajanje na zemljištima slabije plodnosti u brdskom području, ali se mogu gajiti i na ravničarskom području. Seju se u rano proleće, odnosno krajem februara i početkom marta, u zavisnosti od vremenskih uslova. Sve agrotehničke mere namenjene ozimim žitima važe i za jara. U toku vegetacije primenjivati mere nege, prihranjivanje i zaštitu kao kod ozimih žita.
Stručnjaci preporučuju za setvu fakultativnu sortu pšenice Nataša, koja može da se seje od oktobra do početka marta. Rana je sorta veoma prinosna. Kada se gaji kao jara pšenica, može da ostvari prinos do 6 tona po hektaru. Kod jarog ječma preporučena je sorta Marko, seje se od 20. februara do 10. marta. Kod jarog ovrsa sorta Dunav. Srednja je rasta, daje odlične prinose, koristi se za stočnu hranu i za združeni usev sa stočnim graškom ili grahoricom. Poljoprivrednici koji su posejali pšenicu treba da razmišljaju o prihranjivanju. Najbolje vreme za ovu meru je neposredno pred intenziviranje rasta i razvića pšenice, odnosno krajem zime. Prihranjivanje se obavlja pre ulaska pšenice u fazu vlatanja, kada se formiraju elementi prinosa. Ako se sa ovom merom zakasni, prihranjivanje neće imati uticaja na prinos. To znači da prihranjivanje treba obaviti obično krajem februara, početkom marta, što zavisi od uslova zime. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković će u četvrtak 2. marta u 13 sati raspisati predsjedničke izbore i saopštiti datum njihovog održavanja. Pripadnici Ministarstva odbrane i Ministarstva unutrašnjih poslova nastavili su intenzivnu potragu za trojicom pripadnika Tehničkog remontnog zavoda u Kragujevcu. Dronovi i jedno robot vozilo angažovani su u potrazi za kapetanom Darkom Kostićem i civilnim licima Dejanom Kovačevićem i Željkom Nikolićem. Ministarstvo pravde će u narednom periodu, pored sprovođenja reformskih aktivnosti, posebnu pažnju posvetiti unapređenju efikasnosti pravosuđa i borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije, istakla je ministarka pravde Nela Kuburović, saopšteno je iz njenog kabineta. U četvrtak 2. marta u vremenu od 8 do 13 sati biće održana prva ovogodišnja akcija besplatnog merenja šećera u krvi i krvnog pritiska koju organizuje Udruženje dijabetičara Trstenik. Akcija će biti održana u prostoriji udruženja na spratu zgrade službe hitne medicinske pomoći. Humanitarna fondacija Budi Human prikuplja novčana sredstva za Ninu Stojiljković. Nina je nedavno napunila 8 godina, a za razliku od sestare Ive i Ljubice i brata blizanca Nikole, ona nije u stanju da ide u školu. Ova preslatka devojčica je pre nekoliko meseci sa roditeljima posetila lekara zbog jakih i učestalih bolova u vratu. Nakon pregleda imali su šta i da čuju. Njihovoj mezimici je u decembru 2016. godine pronađen tumor na drugom i trećem vratnom pršljenu, a nakon detaljnog ispitivanja i biopsije ustanovljen je zloćudni tumor kosti iz zglobne hrskavice. Kako bi se Ninino stanje poboljšalo, neophodna joj je veoma komplikovana operacija, lečenje hemoterapijom, zračenjem i matičnim ćelijama u Parizu. Najveća prepreka je nedostatak novčanih sredstava, zato je Nini i njenim roditeljima potrebna naša pomoć. Upišimo 245 i pošaljimo SMS na 3030. Ovoj hrabroj devojčici možemo pomoći i uplatom na dinarski ili devizni račun, kao i platnom karticom na linku e-doniraj. Spasimo Nini život i budimo humani. Za celokupan zdravi duhovni razvoj čoveka, njegovo sazrevanje, oplemenjivanje i uzdizanje sa tla, nesumljivo je odgovorna konzumacija umetnosti u najširem smislu. Sreća je da uvek postoje oni koji se o tome brinu, kao što je Centar za kulturu Narodnog univerziteta Trstenik, koji nas uvodi u novu sezonu umetničkih prezentacija likovne i primenjene umetnosti i ove 2017. godine. Noviteti na kulturnom nebu Trstenika već sredinom marta obradovaće umetničku publiku. Brojni programski sadržaji za ovu sezonu 2017. godine donose kvalitetne estetske i edukativne elemente pod okriljem Centra za kulturu Narodnog univerziteta Trstenik. O svemu tome razgovarali smo sa urednikom likovnog programa Centra za kulturu i predsjednikom umetničkog saveta Galerije Likovni salon, magistrom Danilom Vukovićem. Ja bih pre svega iskoristio priliku da se zahvalim vašoj televiziji, televiziji Trstenik, koja uvek daje svoj nesebičan doprinos razvoju likovne kulture u Trsteniku i kulture u celini. Naravno, očekuju nas brojni noviteti i bogat, kako bih rekao,
umetnički program u našem prostoru, odnosno u likovnom salonu. Što se tiče te izlagačke sezone, umetnički savet je krajem prošle godine raspisao konkurs za profesionalnu izlagačku sezonu i mogu vam reći da je umetnički savet imao dosta posla jer je pristiglo, veliki broj prijava je pristigao. Pa biće otprilike 30 izložbi, manje više, imamo, kako bih rekao, prostora za neke te tradicionalne programe i za izložbe po pozivu, jer imaćemo i te prezentacije u sklopu. Ja mislim da će stvarno biti interesantan program. Umetnički savet je radio na novom vizualnom identitetu samog likovnog salona i očekuje nas noviteti u pogledu modernizacije samog prostora. Najverovatnije će biti uveden video nadzor, što će u mnogome olakšati rad samog likovnog salona. To znači da će moći vrlo ozbiljne izložbe iz nekih muzejskih zbirki da dođu ovde kod nas, jer galerija ispunjava maksimalne uslove za takve zahtevne izložbe. Pa najverovatnije, da. Imat ćemo saradnju, jer smo u proteklom nekom periodu radili i na poboljšanju te saradnje sa drugim kulturnim centrima i pojedincima iz oblasti likovne kulture i vizualne umetnosti. Radit ćemo naravno saradnju sa njima i prenos tih izložbi iz njihovih fundusa. Samim tim videonadzorom omogućit ćemo da to bude pokriveno maksimalno korektno. I da kažemo kad nas očekuje prva izložba, šta će to biti? Pa ja ću najaviti sad, imamo povodom 8-martovskog praznika, imamo Žene svom gradu, reč je o ženskom stvaralaštvu u režiji Kluba likovnih stvaralaca iz Trstenika. Zatim imamo prvu izložbu po konkursu, to je izložba mladog autora Ivana Maksimovića iz Zvečana, to je reč o izložbi dokumentarne fotografije. I eto, zadržao bih sad da to bude jedno iznenađenje za publiku, da prosto budu aktivni učesnici tog kulturnog života u Trsteniku i da dođu i daju svoju podršku likovnom salonu. Inače, likovni salon je nosilac kulturnih programa iz oblasti vizualnih umetnosti i svojom programskom šemom ostaje polazište za razvoj kulture i umetnosti uopšte. Prelazimo i na sportska dešavanja. Nakon pobjede u Šapcu prošlog vikenda, košarkaše prve petoletke u petak 2. marta u hali sportova u Trsteniku sa početkom u 18:30 u okviru 20. kola prve muške regionalne lige Zapad očekuje veoma važna utakmica sa ekipom Mileševca iz Prijepolja. Trsteničani, osokoljeni dobrom formom, ulaze u ovu utakmicu sa imperativom pobjede. Košarkaši prve petoletke uspeli su da na važnom gostovanju u Šapcu ostvare veoma značajnu pobedu kojom su praktično i obezbedili opstanak u ligi. Trsteničani su odigrali na visokom nivou i pobeda ni jednog trenutka nije dolazila u pitanje. Vrlo značajna pobeda za nas, ostvarili smo vrlo značajnu pobedu u cilju koju smo postavili pre početka lige, to je opstanak ovog glavnog takmičenja. Sama utakmica je tekla vrlo dobro za nas, čak u jednom trenutku je bilo i 21 poen razlike i nema koga izdvojiti, cijela ekipa je dobila, svi su igrali sjajno i čestitam im na ovoj pobedi. Već u petak u Trstenik dolazi neugodna ekipa Mileševca iz Prijepolja, gde se očekuje ponovo dobra igra i nova pobeda. Da, evo, nadam se da ćemo i naše gledaoce koje nas prate da razveselimo, da sad ulazimo u polovinu žreba, to jest lige ekipe koje nam dolaze su našeg kvaliteta i nadam se da ćemo te utakmice koje igramo kući rešiti u našu korist, ali pre svega evo ekipa Mileševca koja trenutno ima 5 pobjeda više od nas, ali mislim da je kvaliteta kao i mi i uz neku našu dobru igru nadam se i pobedi. Utakmicu igramo u petak u 18:30, morali smo je pomeriti zbog boks revija koja je u subotu i evo koristim priliku da pozovem gledaoce koje nas stalno prate i nadam se da ćemo evo pred našom publikom u ovoj polusezoni i obradovati. Do kraja lige je ostalo još 7 kola, po nekoj našoj računici mi realno trebamo da dobijemo 5. Mislim, nije nerealno, zato što, rekao sam, dolaze nam ekipe koje su istog kvaliteta kao i mi i idemo ekipi koja je
da kažem, tu ispod nas Kosjeriću, tako da se tu nadamo pobedu, ali to je pod uslovom da odemo kompletni kao i evo, protiv Šapca. Nismo bili baš najkompletni, ali ako idemo kompletni na utakmice, onda mislim da imamo kvaliteta da završimo to na stvarno dobrom rezultatu. Sa sopstvenim igračkim kadrom ove sezone, Trsteničani su obezbedili opstanak u ligi i ostvarili glavni i jedini cilj postavljen pre početka ove sezone. Naredne utakmice poslužit će da mladi igrači dobiju veću minutažu i pokažu da li se i u kojoj meri na njih može računati u narednim sezonama. Na samom kraju da pogledamo i kakvo vreme možemo da očekujemo narednih dana. Posle kratkotrajnog pada temperatura, ona će ponovo skočiti narednih dana i to do čak 20 stepeni za vikend, da bi potom opet pala sredinom naredne nedelje. Maksimalna dnevna temperatura tih dana biće oko 8 stepeni, a minimalna 2-3 stepena iznad nule. I to će biti najhladniji period u martu mesecu. Do polovine meseca nas potom čekaju skokovi i padovi temperature da bi u drugoj polovini one trebalo da se stabilizuju i da budu više do maksimalnih 20 stepeni. S obzirom na to da je vreme u martu uglavnom nestabilno, i ovog marta nas očekuju kiše, slabije ili jače, i to čak 20 dana. Najviše kiše pašće između 11. i 16. marta. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz program Radio Televizije Trstenik.